Stamatović je pohvalio revnost i efikasnost Republičke inspekcije i poručio da neće odustati od izgradnje gondole. Nakon druge sve srpske narodne mobe više nema nasad. Slatna gondola će se graditi i izgraditi uprko s svime pretnjama, pritisima i obstrukcijama državnih raspikuća iz vrha nenarodne vlasti u Beogradu, rekao je Stamatović u saopštenju medijima. Dodao je da su juče i danas iskopani temelji za osam nosećih stubova za gondolu, panoramsku žičaru na Zlatiboru. Sljedećih dana nastavljamo sa iskopima i pripremom za betoniranje nosača gondole, pošto je više nego očigledno da nam ministarstvo Zorane Mihajlović potrebne dozvole neće izdati do Đurđevdana 6. maja, dokada smo im dali rok. Eto nas, Zlatiboraca, već za dan pobede u posetu našoj vladi, odnosno ministarstvu državnih raspikuća pod prozore, poručuje Stamatović. On je istakao da nadležne republičke inspekcije već godinama ignorišu prijave lokalne samouprave koje se odnose na one koji po Zlatiboru uzurpiraju državnu imovinu, ne plaćaju ni poreze ni doprinose, ali zato rado ugošćavaju visoke goste iz nenarodne na prednjačke vlade. Ukoliko državni organi do Đurđevdana ne donesu pozitivno rešenje za gradnju najduže panoramske gondola na svetu, koju sama iz sobstvenih sredstava finansira opština Čajetina, bit ćemo primorani da pozovemo naroda Zlatiborskog okruga, ali i cele Srbije, Da se zajedno na licu mesta od nadležnog ministarstva zatražimo dozvolu, rekao je Stamatović. On je, kako se navodi, zatražio ostvarivanje prava na rad i nama iz unutrašnjosti Srbije sa slobodne teritorije Zlatibora, makar u onoj meri koliko je to omogućeno fantomskom projektu Beograda na vodi ili Sukorlićevom čardaku ni na nebu ni na zemlji u Novom Pazaru.